Sportski pozdrav poštovani gledalci iz Sremske Mitrovice. Po lepom i sunčanom vremenu pratit ćemo meč 10. kola prve lige Srbije između domaćina ekipe Radničkog i Kruševačkog Trejala. Šef stručnog štaba domaćih Dušan Kljajić izvoje sledeći sastav: Matija Šegavac na golu, zatim Ivan Vasiljević, Mladen Mićanović, Nikola Stevanović, kapiten Tomislav Trebovac, Ratko Krneta, Vladimir Mijailović, Nemanja Spasović, Despot Obrenović, Nikola Radović i Nikola Rakić. Rezerve: Milan Jelovac, Aleksandar Radovanović, Srđan Nikolić, Nemanja Petrović, Uroš Tomović, Dejan Janković, Aleksandar Stojanovski, Nemanja Stevanović, Luka Pejović i Nenad Radonjić. Kruševljani u tradicionalnoj žutoj opremi igraju u sledećem sastavu: na golu Mirko Drašković, zatim tu su Dušan Mijić, kapiten Milan Gašić, Filip Sredojević, Uroš Stepanović, Stefan Golubović, Matija Nikolić, Nikola Milošević, Dušan Ponoševac, Aleksa Petrović i Džof Osman. Rezerve: Matija Grujičić, Nemanja Milisavljević, Veljko Jovković, Marko Kilibarda, Ivica Jovanović, Radosav Aleksić, Igor Petrović i Ilija Matejević. Ima oko stotinak navijača na našoj strani, možda jedno 50-ak i na suprotnoj toliko. Odlično ovo su uradili Kruševljani. Prilika sada za ekipu Trajala. Punoševac pušta, ima li gola? Rukom je igrao igrač Radničkog i nema penala. Nekako Drašković je ostavio dosta prostora po levoj strani i izbacuje Drašković u korner Mijailović. Mijailović i Punoševac, i dalje Mijailović. Kakva prilika za Mijailovića, dosta sreće imao je Trajal u 33. minutu. Vidjet ćemo šta će biti od ovog centar šuta. Odličan centar šut, Nikolić šutirao i prilika za Trajal otišla u nepovrat. I ovog trenutka sudija Anđelovski označuje kraj prvi 45 minuta u Sremskoj Mitrovici, Radnički Trajal 0-0. Vidjet ćemo šta će biti u nastavku. Trener domaćih izvršuje dve izmene. Ušli su Nikolić i Radonjić, izašli Krneta i Radović. Kod Trejala ušli su Kilibarda i Matejević. Promeniti igru, napada Rakić po desnoj strani, centar šut. Prilika, šutirao je Mićanović. Ilija Matejević, centar šut, prilika i 1-0! Sredojević. Odličan centar šut Matejevića, Sredojević na pravom mestu, 50. minut, 1-0 vodi Trajal u Sremskoj Mitrovici. Kako je samo zakucao Filip Sredojević. Pokušati na sve načine da izjednače i vidjet ćemo. Mijailović utira i bravo za golmana Trajala Draškovića. Nema prekršaja, bravo za Miloševića. Mijić iz prve. Golubović, prilika za 2-0. Ima li gola? Ima! 2-0! Ipak Kilibarda je ubio. Kilibarda je bio, 2-0 vodi Trajal, 53. minut utakmice. Kako se prikrao Kilibarda, poštovani gledalci. Izlaze Golubović i Milošević. Može sudija Anđelovski da da znak, baš tako. Kod prilika sada za Krnetu. Bravo za odbranu Trajala. Šta li je samo uradio sada Milošević? Ali dobro, iznuđen šut Aleksa Petrovića. Prilika za Golubovića. Matejević iskusno, Golubović, prilika za Trajal, ima li gola i brani golman Šegavac. Traži loptu Nikolić po levoj strani.
ide Nikolić, prilika i brani golman Drašković. Traži Sredojević Golubovića. Golubović prema Kilibardi, imali 3-0, nema Osman i ostaje 2-0. Kakva prilika za Trajalu u 72. minutu. Treba overiti ovu pobedu. Prekršaj za Radnički. Mirno kapiten Gašić prema Petroviću. Pustuje loptu Gašić. Prilika za Radnički 2-1. Rekao sam da se svaka greška skupo plaća. Na 15 minuta do kraja Radnički smanjuje na 2-1. Nemoćan je bio golman Drašković. Dao je sudija znak, centar šut. Prilika za Trajala, Sredojević. Prilika za Sredojevića i nije dobro šutirao Sredojević. Ubacivanje. Kakva odbrana Draškovića. Mić. Ubacivanje. Hvata Drašković. Šta se sve dešava u 5 metara. O, pritisak sada. Tomović skočio. Kakav šut Trebovca i odbrana Draškovića. Rakić, svi igrači Trajala u 16 tercu i odlazi lopta u ruke Draškoviću. Kakve histerije navijača Radničkog. Izlazi Drašković, delit će Drašković i hvata loptu Drašković. Lopta u peterac, interveniše kapiten Gašić. Kakva gužva. Aleksić i gol out. Dobro je ovo uradio Matejević, Kilibarda, ide Kilibarda, Matejević, prilika za Trajal, Matejević, imali treći gol i nema. Kakva prilika za Ivicu Jovanovića. Šegavac, može li Drašković za lopte, može. Poslednji trenuci. Poslednji trenuci i pobeda Trajala u Sremskoj Mitrovici od 2-1. Sve čestitke kruševačkom ligašu, važni bodovi odlaze iz Sremske Mitrovice.